danas vas pozivam na ljubav koja je Bogu odana i ugodna. Ljubav sve prihvaća, sve što je tvrdo i gorko, radi Isusa koji je ljubav. Zato molite Boga da vam dođe u pomoć, ali ne po vašim željama, nego po svojoj ljubavi. Bogu se predajte, da vas On može liječiti, tješiti, praštati vam sve ono što je u vama zapreka ljubavi. Hvala vam što ste se odazvali mom pozivu. Daruj ljubav i mir, o moj Gospodine, čistog srca vir, moj Gospodine, svoje ti želje dajem, o moj Gospodine, svu bol sam život svoj, moj Gospodine. Draga djeco, danas vas želim sve pozvati k miru Božjemu. Mir, mir, mir i samo mir. Mir mora zavladati između čovjeka i Boga, a i između ljudi. Želim da svaki od vas u svom srcu doživi onaj mir koji Bog daje. Blagoslivljam vas Božjim blagoslovom i molim vas da slijedite i živite moj put. Ja sam majka, pa iako osjećam bol za svakim koji odluta, lako opraštam i veselim se svakom djetetu koje mi se obrati. Hvala vam što ste se odazvali mom pozivu. Daruj ljubav i mir, o moj Gospodine, čistog srca vir, moj Gospodine, za svoje sve tebe molim, moj Gospodine, obitelj i prijatelje, moj Gospodine. Draga djeco, Bog vam može dati sve što od njega tražite, ali vi tražite Boga tek kad vas stignu bolesti i teškoće, pa mislite da je Bog daleko od vas i da ne čuje vaše molitve. Ne, draga djeco, to nije istina. Kad ste daleko od Boga, ne možete primiti milosti jer ih ne tražite čvrstom vjerom. Ja iz dana u dan molim za vas i želim vas sve približiti Bogu, a ne mogu ako vi to ne želite. Hvala vam što ste se odazvali mom pozivu. Daruj ljubav i mir, o moj Gospodine, čistog srca vir, moj Gospodine, čuvaj nas od zla svakog, o moj Gospodine, blagoslov svoj nam daj, moj Gospodine.